Dobro jutro, Dragana, tebi, dobro jutro i svim našim poštovanim gledalcima. Međunarodni kup Jadransko-Podunavskih zemalja u ribolovu počinje danas na rijeci Sutjesci i trajaće do 12. septembra. Organizator kupa je Ribolovna asocijacija Jadransko-Podunavskih zemalja, a sa nama jutro sa predsjednik te asocijacije Đoko Klepić. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu i samo jedna mala ispravka, znači organizator je Sportsko-ribolovni savez Bosne i Hercegovine uz ovu asocijaciju. Pozdrav gledalcima i evo da kažem da će se danas na Sutjesci na Nacionalnom parku Tjentište održavati jedna velika ribolovna manifestacija, to je međunarodni 11. kup Jadransko-Podunavskih zemalja u fly fishingu. Kakva je to kategorija fly fishing i kako će biti organizovano takmičenje? Pa, kategorija fly fishing je, to je ono mušičarenje, dakle isključivo se lovi sa jednom ucom, sa mušicom i oni su raspoređeni u tri sektora, dakle dva sektora će biti u rijeci Sutjesci i treći sektor će biti na ovim jezeru Donje Bare. Dakle, fly fishing je jedna nova hit, da kažem, jedna ona, kako se zove, disciplina, u kojoj učestvuje veći broj takmičenja u odnosu na ranije discipline kao što je bio polovak i tako dalje. Ovo hoću da kažem da je disciplina, znači lovi se sa kontrakukom i sva riba koja se ulovi se vraća u rijeku Sutjesku, dakle nema nošenja ribe. Nacionalni park Sutjeska je odnedavno i ovaj članica Sportsko-ribolovnog saveza Republike Srpske, tako da oni redovno izuzimaju dnevne dozvole preko ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede koje Sportsko-ribolovni savez distribuira u nacionalni park, a oni te dnevne dozvole prodaju uz kontrolu naravno ribočuvara i svi oni koji održavaju taj nacionalni park. Koliko imamo učesnika? Ovdje se prijavilo sad 6 zemalja sa 19 ekipa. To je do sad najveće međunarodno takmičenje koje je organizio ova asocijacija Jadransko-Podunavskih zemalja i već su takmičari pristigli i juče i danas je zvančna trening. Večeras u 19 sati je svečano otvaranje, a sutra u prije podnevnim i poslijepodnevnim satima vrši se takmičenje na dvije ove takmičarske staze i jezeru Bare, a u nedjelju prije podne samo jedno takmičenje, a naravno poslije podne proglašenje pobjednika uz ručak i praćenje ovih takmičara svojim domovima. Zanimljivo je da se takmičenje organizuje na rijeci Sutjesci na Tjentištu. Zbog čega ste odabrali baš ovu lokaciju? Pa vidite, taj nacionalni park i rijeka Sutjeska, to je jedna zaista prirodna oaza. Neki se pitaju kako se može desiti u nacionalnom parku da se organizuje takmičenje, ali ja moram podsjetiti naše i gledaoce da je 2007. Sportsko-ribolovni savez Bosne i Hercegovine kao i 2013. bio domaćin svjetskog prvenstva na Hutovom blatu, znači nacionalnom parku u Karaotoku, a mi smo prije dvije godine trebali imati svjetsko prvenstvo za mlade u nacionalnom parku Una u Bihaću, koji je prolongiran zbog ove pandemije, ali mislim da će biti organizovan 22. i 23. godine. Znači, to su jedna vlaga naša, ti nacionalni parkovi i želja nas iz Sportsko-ribolovnog saveza Bosne i Hercegovine, a i ove asocijacije nakon obilaska tih staza, da se jednostavno malo promoviše i ta rijeka i ta predivna jezera na rijeci Sutjesci. Naravno, ovo je sad neki početak ovoga takmičenja, ovo je zaista jedna velika manifestacija, a mi u budućnosti razmišljamo skupa sa nacionalnim parkom i udruženjem Sportsko-ribolovnog društva iz Foče, koje je članca Saveza Republike Srpske, da se organizuje jedno veće takmičenje možda na nivou evropskog ili ovoga svjetskog nivoa. Predsjednik ste Ribolovne asocijacije Jadransko-Podunavskih zemalja. Kakva je to asocijacija? Pa, u ovom ribolovnom sportu to je zaista jedna velika asocijacija gdje na čelu toga ribolovnog sporta CIPS organizacija, unutar nje imaju FIPS Aid i FIPS Most, dakle ima 5-6 disciplina, odnosno i više njih u koji se takmiče i mi smo napravili jednu asocijaciju na nivou bivše Jugoslavije, tako da je tu zastupljeno 6 ovih zemalja bivše Jugoslavije i ima preko 20 zemalja Jadransko-Podunavskih slivova. Dakle, to je jedna asocijacija koja zaista egzistira, evo neki već 14-15 godina, a evo ja sticam okolnosti na čelu te asocijacije od 2010. godine i do sad smo organizali mnoga takmičenja i prvenstva. Razlog što je napravljena ova asocijacija najviše upravo zbog ovih takmičenja i zbog naših predstavnika u ovim velikim federalnim ovim asocijacijama gdje mi dajemo glas svojim ovim kandidatima tamo da glasaju, recimo da dobijemo mi neko od evropskih svjetskih
svjetskih prvenstava. Dakle, to je jedna asocijacija zaista onaj za svaku pohvalu. Istog smo ječnog područja, možemo se sporazumjeti tako da ona zaista radi u najboljem nivou. Osim organizovanja takmičenja, koje su još aktivnosti asocijacije? Pa naravno, tu se i očuvanje prirode, uništavanje kormorana i sve ono što se dešava na nivou te svjetske organizacije prenosi se na našu asocijaciju i zaključke sa te svjetske organizacije mi zaista najprovodimo i kod nas ovdje kroz ostale djelatnosti. Nakon ovog međunarodnog takmičenja, hoće li biti organizovano još nekih takmičenja ovdje na našem području? A evo, moja je želja, kao što sam rekao, ovo će biti jedna test proba danas i ova 2-3 dana na ovim takmičenjima Rijeci Sutjeci. Ja sam sa ovim međunarodnim i mi iz Sportskog kluba Saveza Bosne i Hercegovine obišli smo i prelijepe rijeke dola na Drini, na ovoj Čehotini, tako da imamo u planu da se možda u narednom periodu kroz ove naše delegate predloži jedna takmičenje na nivou evropskog i svjetskog nivoa, što smo do sad kao Sportski kluba Savez Bosne i Hercegovine to zaista uspjeli, bili domaćini i mi smo organizovali do sad jedno 6-7 evropskih i svjetskih prvenstava. Đoko, hvala vam mnogo na odvojenom vremenu i mnogo sreće na pomenutom takmičenju. Hvala vama, prijatno, i evo ja pozivam gledalce ako mogu da pristupe dan, dva zaista u jednoj velikoj sportskoj manifestaciji. Poštovani gledaoci, sa ovom pričom o ribolovu završavamo naše drugo uključenje. Nove aktuelne priče sa područja istočnog Sarajeva donosimo već sutra u našem jutarnjem programu Dragana.